Vidi sad ovo. Prošlo je tačno 12 godina od kako je nepoznatija faca sporta, čovjek koji je bio veći od života i vozio 350 na sat, bukvalno izbrisan sa planete. Nema slika, nema videa. Kogod samo pokušaj da mu priđe kući, popije tužbu brzinom svjetlosti. Ali pazi ti ovaj nivo ludila. Njegovi najbliži ljudi, oni kojima je godinama plaćao da mu čuvaju leđa, pokušali su da prodaju njegove jezive slike sa bolničkog kreveta za 15 miliona eura. A jedna jedina žena, njegova supruga Corina, drži čitav svijet na distanci dok joj se porodica raspada iznutra. Zaboravi Formulu 1, zaboravi trkanje. Ovo noćas je priča o mračnoj strani ljudske pohlepe, o bolesnim ucjenama, o milionima koji cure svakog dana i o zidu ćutanja koji niko, ali niko još nije srušio. Skuvaj kafu i spremi se jer idemo previše duboko. Opalite taj subscribe i krećemo. Sve je počelo onog decembra 2013. Ali pravi horor nije bio sami pad. Pazi, udarac je bio toliko jak da mu je kaciga pukla na pola. Mozak mu je bio razoren. Dok je on ležao u komi na aparatima, ono što se dešavalo ispred bolnice ličilo je na zombi apokalipsu. Novinari su kampovali, spavali po hodnicima, podmićivali sestre. I onda vrhunac bolesti. Jedan novinar, zamisli taj sklop u glavi, maskira se u katoličkog popa. Navlači mantiju, stavlja lažnu bradu, krst oko vrata i prolazi obezbeđenje glumeći da je došao da mu da posljednju počast. Htio da ga slika skrivenom kamerom dok čovjek umire. Srećom provale ga sestre na intenzivnoj. Malo poslije toga dešava se još veća tragedija. Neko uspijeva da hakuje sistem i ukrade cijeli njegov medicinski karton. Htjeli su da prodaju medijima svaki detalj o tome gdje mu je lobanja otvorena. Čovjek osumnjičen za tu krađu ubrzo je nađen obješen u zatvorskoj ćeliji u Cirihu. Tada je Corini pukao film. Shvatila je da su ljudi lešinari. Tvrđava Schumacher nije priča za malu djecu. Imanje na Ženevskom jezeru je bukvalno pretvoreno u privatnu bolnicu. Unutar radi tim od 15 vrhunskih ljekara, sestara i terapeuta. Ali pazi uslove, svaki radnik mora da potpiše NDA ugovor sa drakonskim kaznama. Nema telefona, nema pametnih satova, nema iznošenja ni komadića papira. Ako zucneš medijima, plaćaš milionske penale. A znaš ti koliko košta da napraviš državu u državi? Priča se da njegovo liječenje i to bolesno jako obezbeđenje košta oko 7 miliona godišnje. Da bi to isfinansirali i da mu ništa ne bi falilo, Corina je krenula u surovu rasprodaju. Prodala je njegov privatni mlaznjak za 35 miliona eura. Otišla je ogromna vila u Norveškoj kao i porodična kuća u Njemačkoj. A evo, u maju 2024. godine morala je na aukciju da stavi 8 njegovih unikatnih personalizovanih satova. Uzeli su to za skoro 5 miliona eura. Žena bukvalno krčmi imperiju, sve uspomene samo da bi održala mašineriju koja ga drži u životu. E sad ide onaj najteži dio. Mislite da pare mogu da kupe lojalnost? Ne mogu, brate. Prvi udarac Corina nije primila od paparaca iz Grmlja, nego od nekoga s kim je sjeđela dugo godina. Jedan blizak prijatelj porodice, identitet mu nikad nisu objavili da ga fanovi ne bi linčovali. Uspio je da prošvercuje kameru pored svih kontrola, ušao je u sobu, stao iznad kreveta i slikao Michaela. Čovjeka od 40 kila koji gleda u prazno. I zna šta je uradio? Ponudio je tu sliku tabloidima za ravno 1.000.000 eura. Advokati su odmah krenuli u ofanzivu. Zaprijetili su uništenje svih portala u Evropi. Slika nikad nije izašla, ali šteta je napravljena. Corina je tada shvatila da ne smije da vjeruje ni rodbini, ni kumovima. Svi su pod nadzorom. Zamisli kako je to uticalo na djecu. Njegov sin Mick je u to vrijeme tek počinjao da vozi karting. Da ga novinari ne bi masakrirali pitanjima, jel ti tata priča, može li da hoda, Corina ga je upisala na trke pod lažnim imenom Mick Batch. Dečko se godinama lomio po stazama kao potpuni anonimus, krijući najveću bol u sebi, samo da ga lešinari ne bi rastrgli. A kada mogu da dobiju pravu sliku, mediji prelaze na teške halucinacije i kriminal. 2023. godine njemački magazin Die Aktuelle izbačuje bombu. Preko cijelog naslova piše prvi ekskluzivni intervju sa Michael Schumacherom poslije 10 godina. Unutar teksta, gdje on navodno kaže kako mu je teško, ali ide na bolje, ljudi moji, svijet je pao u trans. Novine se prodale u stotinama hiljada primjeraka.
ali najsitnijim slovima na kraju teksta piše da je intervju izmislila vještačka inteligencija. Bukvalno su u AI ukucali da glumi Michael Schumachera. Znači bolesno. Corina nije gubila ni minut. Pustila je kerove od advokata. Urednica dobija momentalni otkaz na poslu, a časopis je morao da plati odštetu od 200.000 eura. Ista prevara se zavrtjela i u jesen 2024. Gina Michaelova ćerka pravi svadbu u vili na Majorki. Pravilo za sve goste. Ostavljaš telefon u posebne sefove na ulazu i šta rade portali. Odmah puštaju vijest. Schumacher viđen na svadbi. Schumacher komunicira sa gostima, svašta se pisalo danima. A od toga nije bilo niđe ništa. Čista navlakuša za klikove. Ali sve su bile dječje igre u poređenju sa paklom koji im je tek spreman. Dolazimo do 2024. i 2025. godine. Najgnusnija izdaja koju sportski svijet pamti. I to od čovjeka kojem su godinama prepuštali svoje živote. Marcus F., šef njegovog obezbeđenja. Lik koji je stajao ispred njihovih vrata. Porodica je imala tonu privatnih slika, videa sa terapija, fajlova sa tačnim spiskom lijekova. Htjeli su to da prebace u digitalni sef. I kome će to povjeriti nego svom glavnom operativcu Marcusu. Šta radi Marcus? On u tajnosti kopira preko 1500 najosjetljivijih fajlova. Znači materijal od kojeg ti se prevrne želudac. Marcus zna da ne smije onda traži pare. Zato angažuje 50-godišnjeg izbacivača iz jednog noćnog kluba nakon Ilmaza i njegovog sina hakera. Šalje mail Corini, imamo sve, daj 15 miliona eura ili noćas sve ide na dark web, gdje će svako moći da skine sliku tvog muža. I za svaki slučaj pošalju par slika da vide da ne blefiraju. Zamisli ti da otvoriš mail i vidiš to. Ali ucjenjivači nisu znali s kim imaju posla. Corina Gvozdena Lady ne uplaćuje ni centa. Alarmira švajcarsku i njemačku policiju, pale se specijalci. Lociraju ih preko IP adresa, hapse izbacivača i sina u Njemačkoj. A onda padne i Marcus. Suđenje se završava u februaru 2025. I tu šok. Izbacivač dobija 3 godine zatvora, ali glavni mozak, izdajnik Marcus, dobije samo uslovnu kaznu. Corina je poluđela, odmah bačila žalbu najvišem sudu. Poslije ovoga, braćo moja, u toj kući se više ne vjeruje nikome ko diše. I evo nas 2026. godina. Gdje smo sad poslije svih ucjena, izdaja i miliona? Dugo se pričalo da ne mrda iz kreveta. Ali nedavno izvori koji su bliski onom malom krugu ljudi otkrili su malo više. Michael više nije prikovan za krevet. Sada sjedi u specijalizovanim invalidskim kolicima. Voze ga po imanju kada je lijepo vrijeme. Pokazuju mu slike trka. Kažu da reaguje na zvuk motora. Da umije da zaplače. Ali čovjek kojeg smo znali, koji je dominirao svijetom, njega više nema na onaj način. Njegov sin Mick, koji ove godine vozi cijelu IndyCar sezonu tamo u Americi, na svoj bolid je stavio broj 47. To je posveta ocu koji ga i dalje prati iz one tvrđave, u nekoj svojoj dimenziji. I to nas dovodi do kraja, do onog glavnog pitanja zbog kojeg smo svi ovdje. Punih 12 godina. Mi smo uz ovog čovjeka odrasli. Je li ispravno ovo što porodica radi? Da li je to čuvanje dostojanstva da ga svijet ne pamti takvog, ili je ovo postalo paranoično mučenje za sve njih? Da li mi kao fanovi poslije toliko godina imamo pravo bar na jedno zvanično saopštenje od ljekara? Hoću da čujem vas. Udarite po komentarima ko je bio u pravu, Corina ili javnost. Ako ste ostali do kraja i volite ovakve istrage, bacite taj like, stisnite subscribe i uključite to zvonce kako ne biste propuštili neki naredni video. A mi se gledamo u neku narednu misteriju. Pozdrav!